apsolutno ima mogućnosti, međutim ja mislim da u ovoj situaciji koja je stvorena i imajući vidu optužnicu, čak i predlog tužilaštva je da oni ne budu oslobođeni, pošto na osnovu tužilaštva po njima postoji mogućnost da oni utiču u svedoke i da jednostavno da tužilaštvo je obavestio sud da ukoliko budu pušteni na slobodi, da postoji mogućnost da predmet bude oštećen. U stvari ne predmet, nego optužnica.